Povodom 4. oktobra, dana oslobođenja Vranja u Prvom svjetskom ratu, večeras u biblioteci Borisav Stanković bit će organizovana projekcija filma Draguti Natali, autora Gorana Stankovića i Bojana Ranđelovića. Ovaj film predstavlja osvrt na stradanje srpskog vojnika u Prvom svjetskom ratu kroz slojevitu priču o Dragutinu Matiću, čuvenom srpskom izvidniku poznatijem kao Oko Sokolovo i biljci Feniksu Natalino Remondi. Početak projekcije je u 19 sati. U Vranju će od 21. do 26. oktobra biti održana tradicionalna kulturna manifestacija Borini pozorišni dani, koja se već 37 godina organizuje u čast velikog pisca Borislava Stankovića. Po sloganom Optimisti, manifestacija će početi 22. oktobra predstavom U agoniji u produkciji BeoArta. Publika će biti u prilici da vidi ostvarenja Horbečkih dečaka, produkcijske kuće JugoArt, zatim Iluzije, ustanove kulture Vuk Karadžić iz Beograda, Ujedinjeni ili smrt pozorište iz Prištine i predstavu Jami distrikt, u kojoj će nastupiti glumci iz nekoliko pozorišta iz Srbije i Crne Gore. Cena pojedinačne ulaznice bit će 600, a kompleta 2500 dinara. U cilju predstavljanja i promovisanja klasičnog baleta i umetničke igre kao ponude drugačijeg kulturnog sadržaja, u sali Doma vojske tokom vikenda organizovane su brojne aktivnosti kroz projekat Karavan igre, koji je krunisan gala koncertom balerina. Fokus programa bio je na umetničke discipline koje se u svetu prepoznaju kao jedna od najvažnijih oblasti kreativne industrije turizma, ali i benefita koji donose lokalnom stanovništvu, od rada sa decom i mladima, animiranja nove pozorišne publike do programa rekreacije i plesne terapije. Programske aktivnosti su zapravo delovi sa Beogradskog festivala igre za iduću godinu, koji će se održati po 15. put. Na gradskom stadionu u Bujanovcu održana je treća izložba goveda Simentalske rase, koja je krava vlasnika Zeljneja Haljinija iz Velikog Trnovca, apsolutna pobednica među 75 grla koje su se takmičile u tri kategorije junice, prvotelke i krave. Najbolja junica je vlasnika Momčila Ristića iz Krševice, prvotelka je vlasnika Nedžmedina i Drizije iz Biljače, dok je najbolju kategoriji krave Štale i Smeta i Senije iz Nesalca. Nagradni fond je bio 400.000 dinara koje je obezbedila opština Bujanovac. Vreme je danas pretežno sunčano sa maksimalnom temperaturom do 17 stepeni.